Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja kantona Sarajevo donio je odluku da sutra održi štrajk upozorenja u svim srednjim školama u ovom kantonu. Razlog za štrajk je što kantonalna vlada ne pristaje na njihov zahtjev za povećanje osnovice na 330 maraka u narednoj godini. Štrajk upozorenja biće održan u svim školama u periodu od 10:15 do 11 sati. Koji će biti naredni potezi sindikata zavisi od sutrašnje sjednice Skupštine kantona i usvajanja budžeta za 2020. godinu. Ovo je tema i u nastavku dnevnika. Gost u studiju je Faruk Bešlić, predsjednik sindikata srednjeg i visokog obrazovanja kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Gospodine Bešliću, evo, s obzirom na to da pregovori s vladom kantona Sarajevo traju više od godinu i to bezuspješno, šta očekujete od sutrašnje sjednice Skupštine? Situacija je sljedeća. Svi budžetski korisnici počeli su ozbiljne pregovore, tražili od vlade od septembra mjeseca da se otvore pregovore po kolektivnim ugovorima, da se utvrdi osnovica. To je zakonska obaveza. Krenuli smo sve do 12. mjeseca, rezultata nije bilo. Vlada je odlučila, i to su pregovorima bile, da im nije politički interes povećavanje plaća. To znači, više argumenti ne dolazi u obzir. Imali smo more argumenta, ali to ne. Argumenti su bili. Ja sam predvodio pregovorač za 5 sindikata bio. Tada, policija, 2 državna službenika, osnovno i srednje. Mi smo tražili tada 330 da bude osnovica za obračun plaća. Jako su nas sve općine na kantonu stigle i mnoge je prestigle. Sramota je da kanton Sarajevo ima. Dakle, vi imate najmanju osnovicu u kantonu Sarajevo. Sarajevo najmanju osnovicu. Vi ste danas i rekli da su pregovori s vladom bili teški i mučni. Šta se evo to događalo u proteklom periodu? Pa, pregovori su bili teški i mučni ako je vlada autistična. Ne kontaktira s javnošću. Ne prati. Kako mogu argumenti bilo koji naši da njima dođu kad su oni već rekli nećemo? Naši su argumenti bili sljedeći. Federacija 330, da dođemo do federacije. Prosječna plaća nastavnika, profesora u kantonu Sarajeva, plaća 1165 maraka. A prosječna plaća kantona Sarajeva, svi zaposleni, 1160. Ista. To je samo u kantonu Sarajeva. Kod drugih kantona je obrnuto. Prosječna plaća u obrazovanju je veća od prosječne plaće kantona. Za 100, 150, 200. I nama to nije bilo uopšte jasno kako mogu na to pristati. Tuzlanski kanton povećao je. Zedo kanton od maja. HNK 3 godine imaju po 5%. 60% HNK ima budžeta na plaće. Svi i ostali kantoni idu. Naši, kaže, ne može. Dobro, rekli ste da je to politički interes, iz nekog političkog interesa. Evo, kojeg političkog interesa? Evo, reću vam. Pa nismo mi politički nepismeni. Jesu li izbori u septembru? Ako smijem budžetskim korisnicima, mi smo im nudili, kaže 17, nekad 18, nekad 24 su to izmišljali cifre, govorili, hajde, evo vam, hajmo sa 13 miliona za 14.000. Ne, oni nisu htjeli da prihvate i od juna da imamo povećanje. Znači, apsolutno. Ako smo mi tražili 330, oni nisu rekli, sad je osnovica, obračun 305, nisu rekli, evo vam 316. Evo, ajmo početi. Ne. Te pare, Bože dragi, što bi mi dali nastavnicima te pare, kad mi možemo u septembru uzeti fino one mašnice, i makaze i rezati otvaranje puteva, fasada, svega toga. Ali evo, kako komentarišete to što je obećano sindikalcima iz oblasti kulture, dakle da će biti povećane plaće, doktorima su povećane plaće, evo, a kako onda da nema za obrazovanje? Sad je vlada. Mi smo razgovarali o tim opcijama, sad ću vam reći, svi 5 sindikata. I onda vlada rekla, mi ne možemo, nećemo dati, dajemo vam da pojedinačno razgovaram, pa vi nekakve nepravde otklonite. Mi smo rekli, naš sindikat, moj sindikat kojeg ja predstavljam, mi smo rekli, nama je nemoguće. Ne možemo se svađati među ljudima, već uspostavljeni. Ako ne date 350, dajte koeficijent
63 marke za sve. 63 marke neće ugroziti budžet. To je 2 milijuna i 800. Ako ugrozi budžet i budžet pada, da Bog da budžet propao za 2 milijuna i 800 koji vrijedi milijardu. Dobro, niste mi odgovorili na prvo pitanje. Dakle, što očekujete zapravo od sutrašnje sjednice skupštine? Suštinski ništa. Ne očekujemo bitno, jer nas nisu ni zvali da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ja očekujem sutra jednu veliku raspravu, politizaciju budžeta. Hoće li budžet proći, pasti i takve stvari. Za vašu i za istinu javnosti, naše zahtjeve znali su svi. Čitava vlada, klubovi poslanika, svi, jer ja sam lično dostavio, predsjednici političkih partija. Znači, komplet taj dio. Prema ovom evo što sada mogu čuti iz vašeg govora, ne očekujete dakle da će se uopće u budžetu naći sredstva za vaša potraživanja, odnosno vaše zahtjeve. Vi najavljujete i radikalnije mjere ukoliko to ne bude ispoštovano. Znate što, večeras je večeras. Politika je čudo. Možete sutra svašta promijeniti. Vidjeli ste kad je bio politika smjene ministrice, u roku 5 minuta nećemo ih smijeniti. E, to vam je ta politika. Vidjet ćemo šta. Možda da se nešto i okreni, možda da se nešto desi. Ali mi mislimo da 2 milijuna i 800 trenutno je zadovoljavajuće za nas. Džaba im skupština, tematska, kaže da će ulagati u obrazovanje. Ako ne ulažu u ljude, džaba im oprema sva. Ta oprema ne govori, ljudi govore. Da. Nastavnici govore. U Sloveniji 2000 eura plaća nastavnik. A u nas je 500 eura. Gdje smo mi to? Oni ulažu u svoje obrazovanje. I sad su se iznenadili što su ovako loši rezultate PISA testova i tako. Koji su, evo... Nezadovoljan nastavnik ne može dati dobar rezultat. Imamo sad negativnu tendenciju u škole, a sad nam fali. Mora ljudi da znaju. Informatike. Nemamo nastavnika. Nemamo matematike. Nemamo fizike. Nemamo latinskog jezika. Nemamo inženjera, bilo koje struke, elektro, slaba, jaka struja, građevinska. A od marta, nek nam je Bog na pomoći, kada Merkelova otvori vrata, sve će otići. Pa nema mi ni profesora njemačkog kvali. Koji su vam evo naredni koraci? Naredni koraci, ne bude li se ništa dešavalo. Mi ćemo sutra preduzeti mjere. Nećemo iskazivati uspjeh, jer će tu. Možemo napraviti to da nećemo potići sljedeću školsku godinu. Vlada je na potezu, bilo koja će biti, ona mora stvoriti ambijent i uslov da nastava krene. I mi smo još jednom rekli, ne želimo da iko politizuje ovo naše. Nismo mi ni za šestorku, ni za trojku. Mi smo samo za sindikalni interes da nam se povećaju plaće. Ko će biti tamo, to nas ne interesuje. Imaju oni koji su dobili izbore, neka odgovaraju u septembru za ono što su sada uradili. Da, vi ćete, evo, ako ne bude udovoljeno vašim zahtjevima, bojkotovati nastavu. U tom slučaju ispaštaće učenici, dakle, uvijek na učenicima i građanima nekako. Ajmo reći, da. A u Francuskoj, koji ispašta tamo? Prevoz, sve stalo. Čitavo Pariz ispašta zbog toga. Ako se neće razgovarati i ozbiljno dogovarati, a moglo se ozbiljno dogovarati, ali ovo nije bila želja da se dogovori. Ja čestitam našim kolegama u osnovnom koji su imali neke pomake unutra, oni su pristali na to. Ali mi nismo mogli pristati da 100 ljudi pomirimo samo s plaćama, a 2000 ne. Da. I očekujemo sada i potpisivanje kolektivnog ugovora za kulturu koji bi trebali do možda do petka da se riješi, da i taj dio zaokružimo. Na nama je da se moramo boriti. Sindikati moraju tražiti svoje prava. Ako ne budemo tražili, neće nam niko i dati. Evo, ja vam želim da istrajete u vašoj borbi. Evo, nadamo se da će biti postignut neki kompromis. Gospodine Bešiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i za gledalce Federalne televizije. Skeptik. Hvala još jednom.